Na član 69. amandman je podneo poslanik Zoran Živković.Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona.Na član 69. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Dveri.Srđan Nogo. Pa identično kao i za prethodni amandman obrazloženje, povećavanje kazne opet da bi se privrednici, odnosno lica koja se bave transportom ovih opasnih materijala, naterali da se ponašaju savesnije i odgovornije. Ministar, izvolite. Pa kako ste rekli, isto kao i prethodno, prihvatam amandman. Prihvate se amandman.